شغلته الأبواب بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi Qur'ana in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabir. Ma aqraba al-mawta jidda ataka yashtaddu shadda. Stav ehli sunnata val džemaata, središnjeg puta islama kojem mi svakako pripadamo, najbolje je iskazao čuveni imam Tahavi: mi svakog pripadnika naše kible smatramo muslimanom, mu'minom, vjernikom sve dok on prihvata ono sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i nikog od njih ne smatramo nevjernikom zbog grijeha koga čini ukoliko ga ne smatra dozvoljenim. Svaki vid poniznosti u smislu obožavanja, dove, pokornosti, potpune predanosti, straha, oslanjanja, nade u onome u čemu ne može niko pomoći izuzev Allaha dželle šanuhu, mora biti usmjeren isključivo prema svevišnjem Allahu. Kod nas je nažalost šala nešto što je prisutno kod većine muslimana, i te pošalice, da ne kažem vicevi, se prenose na sve segmente našeg života i počesto zadiru u pitanje akide, vjerovanja u budući svijet, vicevi na račun ahireta, odnosno suljo i mujo na budućem svijetu, preko sirat čuprije, ne znam i tako dalje. Sve su to zaista tako opasne stvari da musliman treba da bude svjestan da nema šale u vjeri i da nema ismijavanja na račun vjere ili bilo kojeg vjerskog propisa. Bilo što što predstavlja vjeru ili vjerski propis ne smije biti predmetom ismijavanja, šale ili podsmijeha na bilo koji način. Iz serijala predavanja na temu Imanski šarti predstavljamo audio izdanje pod nazivom Djela koja izvode iz vjere, predavača doktora Zuhdije Adilovića. تموت فردا وتأتي يوم القيامة فردا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. دراغا براتشو تين سيسترا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon što smo se u ovom serijalu detaljnije upoznali sa temeljima imana u svjetlu vremena u kojem živimo, dužni smo još ponešto kazati o riječima i djelima koja izvode iz imana, iz razloga što smo kao vjernici dužni da se čuvamo takvih riječi i djela i da svoj iman sačuvamo čistim, ispravnim i Allaha dželle šanuhu sretnemo s takvim imanom koji će biti, ako Bog da, uzrokom oslobađanja od kazne za naše grijehe i ulaska u džennet. Na samom početku bih želio istaći jednu veliku činjenicu
veliku istinu, a ta je da je svevišnji Allah Đelešanuhu učinio vrata ulaska u islam jednostavnim. Svi znamo da nemuslimani, nevjernik postaje vjernikom muslimanom tako što srčano sa ubjeđenjem izgovara kelime šehadet, riječi ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Zaista su to riječi lahke, jednostavne, međutim, ukoliko su srčane i sa istinskim ubjeđenjem, one su dovoljne da čovjek postane musliman. One znače na našem jeziku, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, da nema nikog kome se ibadet može upućivati mimo Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam njegov rob i njegov poslanik, odnosno moj uzor u životu na ovome svijetu. Stav ehli sunnata vel džemaata, središnjeg puta islama kojem mi svakako pripadamo, najbolje je iskazao čuveni imam Tahavi u svojoj poslanici iz Akajda kada je rekao: mi svakog pripadnika naše kible smatramo muslimanom, mu'minom, vjernikom sve dok on prihvata ono sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i nikog od njih ne smatramo nevjernikom zbog grijeha koga čini ukoliko ga ne smatra dozvoljenim. Isto tako, kaže imam Tahavi, mi nećemo reći da grijesi ne štete onome koji ima iman. I na kraju, čovjeka iz imana može izvesti samo poricanje onoga čime je u iman ušao. Ovo su zlatne riječi čuvenog imama Tahavija koji su temeljno pravilo iz ovog područja. Izlazak iz vjere biva nijekanjem kelime šehadeta, prvog ili drugog dijela riječi kojima se u islam ulazi. Nijekanjem prvog dijela kelime šehadeta se misli na nijekanje Allaha Đelešanuhu kao tvorca ili nijekanje bilo čega od njegovih lijepih imena ili pak nijekanje njega kao jedinog koji zaslužuje ibadet ili upućivanje ibadeta bilo kome drugom mimo Allaha Đelešanuhu, i na kraju nijekanje ili narušavanje autoriteta poslanika sallallahu alejhi ve selleme i objave Kur'ana s kojom je došao. To su četiri vrste riječi i dijela koja izvode iz imana. Kada je u pitanju prva vrsta, to su svakako riječi, dijela, ubjeđenja kojima se negira postojanje Božije. Negira se Allah Đelešanuhu u njegovom rububijetu, u njegovom gospodarstvu. Negira se činjenica da je on sve stvorio. To je bilo prisutno, dakle, davnih vremena, i simbol tih ljudi jeste sam faraon koga Allah Đelešanuhu u Kur'anu ističe. Faraon kao simbol ljudi koji su se iz svoje materijalne moći osilili i osjetili neovisnim od svakoga pa i od Allaha Đelešanuhu, i na takav način izišli iz dina, iz vjere i postali nevjernici. Faraon je za sebe tvrdio da je on gospodar, da on umrtvuje koga hoće i tako dalje. Danas kada pogledamo, ljudi u našem životu se iz istog razloga počesto uzohole, osile i čak zanemare, zaniječu svevišnjeg Allaha Đelešanuhu i vjeru kao uputu uopće. Drugi razlog zbog koga to ljudi čine jeste idejna snaga. Kada se ljudi osjete umno ili idejno jačim od ostalih, pismenijim, obrazovanijim, čudnijim, odnosno učenijim, i na taj način smatraju da su toliko pametni, toliko umni, toliko idejno jaki i sposobni da im nije potrebna nikakva uputa od bilo koga drugog, pa ni od Allaha Đelešanuhu. Zaista se treba čuvati takvih ideja, takvih ljudskih poriva i nagona koji su prisutni u ljudima i danas, i mi smo svjedoci takvih i u današnje vrijeme i ovdje na našim prostorima. U drugu vrstu dijela i riječi kojima se izlazi iz imana spadaju sve riječi i sva dijela kojima se eventualno niječe bilo šta od Allahovih Đelešanuhu svojstava i njegovih imena kojima sebe naziva u Kur'an i Kerimu. Mi smo dužni o Allahu Đelešanuhu govoriti samo i isključivo njegovim riječima i riječima kojima ga je opisao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallame u vjerodostojnim hadisima. Prihvatamo svako svojstvo Allaha Đelešanuhu kojim on sebe u Kur'anu opisuje i kojim ga je opisao poslanik sallallahu alejhi ve selleme u sahih hadisu.
nijekanje bilo kojeg od tih svojstava jeste čin koji izvodi dotičnog iz imana, iz dina. Isto tako, dodavanje bilo kojeg svojstva Allahu Đelešanuhu ili imena kojim on sebe nije nazvao, izvodi čovjeka iz dina. Zato se ne smijemo upuštati u slobodne izjave kada je u pitanju Allah Đelešanuhu, i prilikom govora o Allahu Đelešanuhu dužni smo da se uvijek pridržavamo kuransko-sunnetskih termina koji su na određen način prevedeni na naš jezik kroz Kur'an i hadise koji iščitavamo. U treću vrstu dijela i riječi kojima se izlazi iz imana ili koje izvode iz imana spadaju riječi i dijela kojima se priznaje neko mimo Allaha Đelešanuhu kao predmet obožavanja i kome se upućuju bilo kakvi vidovi ibadeta. Zaista je samo svevišnji tvorac koji je sve ovo stvorio, savršen po svojim svojstvima, zaslužan da se njemu ibadet čini, niko to drugi nema pravo, i zato smo dužni da na tom planu vodimo računa da svi vidovi ibadeta, obožavanja s naše strane budu usmjereni isključivo prema svevišnjem Allahu Đelešanuhu. Svaki vid poniznosti u smislu obožavanja, dove, pokornosti, potpune predanosti, straha, oslanjanja, nade u onome u čemu ne može niko pomoći izuzev Allaha Đelešanuhu, mora biti usmjeren isključivo prema svevišnjem Allahu. Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže: ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Vi ne obožavate mimo Allaha Đelešanuhu ništa drugo nego imena koja ste vi sami nazvali, vi i vaši očevi, a za koje Allah Đelešanuhu nije objavio nikakav dokaz. U ovom ajetu Allah Đelešanuhu govori o tome kako ljudi obožavaju druge pojmove, stvari, potrebe i sve ostalo čemu je sklon današnji čovjek, počevši od materializma do ugleda, do slave, do udovoljavanja svojim strastima i tako dalje. Sve su to božanstva koja ljudi današnjice uzimaju i daju im prednost nad Allahom Đelešanuhu, njegovom vjerom i njegovim poslanikom. Allah Đelešanuhu kaže: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Kaže Allah Đelešanuhu: mi smo svakom narodu poslali poslanika i on im je govorio: samo Allaha Đelešanuhu obožavajte i klonite se svih taguta, svih, dakle, neispravnih puteva, svih vidova obožavanja bilo koga mimo Allaha Đelešanuhu. Zaista među njima, dakle među ljudima, ima onih koje je Allah Đelešanuhu uputio, a ima onih nad kojima se obistinila zabluda. Zato putujte po zemlji i gledajte kako su završili oni koji su se okrenuli od Allahovog Đelešanuhu puta, kako i zašto su stradali prijašnji narodi koji nisu slijedili Allahovu Đelešanuhu uputu. U četvrtu vrstu riječi i dijela koja izvode iz imana spada narušavanje autoriteta poslanika sallallahu alejhi ve selleme ili objave Kur'ana Kerima s kojom je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao. Mi čvrsto vjerujemo da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme najodabraniji čovjek, najodabranije stvorenje, da ga je Allah Đelešanuhu odgojio i podario najpozitivnijim osobinama koje ljudsko biće u ovom životu može imati, i on predstavlja autoritet i uzor za nas u svakom pogledu. Zato svaki vid omalovažavanja poslanika sallallahu alejhi ve selleme dovodi u pitanje iman čovjeka koji to čini. Isto tako, Allahov Đelešanuhu govor, objava Kur'an, jeste sama istina. Svaki harf u njoj je postavljen na svom mjestu onako kako je to Allah Đelešanuhu odredio i naredio, i zato niko nema pravo da o Kur'anu govori bilo šta loše, niti da pokušava da nešto izmijeni ili da svoj stav koji ne odgovara onome na čemu Kur'an jeste. من العزيز المجيب من العزيز المجيب أن يحقق نصرا لكل داع منيب بأن يحقق. U dijela koja izvode iz imana spada zadovoljstvo sa kufrom, nevjerstvom i nezadovoljstvo sa islamom. Naime, narušavanje autoriteta
poslanika sallallahu alejhi ve selleme i objave Kur'ana, jedine danas istine, spada i zadovoljstvo sa nevjerstvom, sa kufrom, sa nevjernicima u pogledu njihove vjere, njihovog ubjeđenja, njihove ideologije. Tako recimo, ne smatrati nevjernike nevjernicima jeste isto tako kufr i čovjeka izvodi iz dina. Mi smo dužni prihvatiti kuransku činjenicu da je jedina vjera kod Allaha dželešanuhu prihvaćena upravo islam. Allah dželešanuhu kaže: "Vomen yebtagi gajra l-islami dinen, falen yuqbala minhu, vahuva fil ahireti minal khasirin." Kaže Allah dželešanuhu: "A onaj koji bude tražio drugu vjeru mimo islama, ona od njega neće biti primljena i on će na sudnjem danu biti među onima koji su propali." To je velika istina i musliman vjernik ne smije da bude kolebljiv po tom pitanju. Siguran je, jasan, i to kaže da je jedini put istine danas put islama i da pripadnici svih ostalih vjera jesu nevjernici, pa čak kada su u pitanju i kitabije, dakle kršćani i jevreji, jer Allah dželešanuhu u Kur'anu govori o tome pa kaže: "Laqad kafara alladine qalu inna Allaha thalithu thalatha." Zaista su kufr na vjerstvo učinili oni koji kažu da je Allah jedan od trojice, a isto tako za jevreje kaže da su kufr činili zbog toga što su kazali da je Uzeir ibn Allah, da je Uzeir sin Božji. I pored tako jasnih kuranskih tekstova, ne smatrati druge, dakle nemuslimane, nevjernicima, znači dovesti u pitanje svoj iman. Drugi vid zadovoljstva sa kufrom jeste srčano, iskreno prijateljevanje sa njima i saglasnost u njihovim vjerskim ubjeđenjima, običajima i tako dalje. Allah dželle šanuhu kaže: "La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, wa man yaf'al zalika falaysa min Allahi fi shay' illa an tattaqu minhum tuqah, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsuhu wa ila Allahi al-masir." Allah dželle šanuhu kaže: "Mu'mini neće uzeti nevjernike za svoje prijatelje pored vjernika. Ako to od njih učini, Allah s njime nema ništa, izuzev ako ih se budete bojali pa da se od njih sačuvate. A Allah vas upozorava od sebe i Allahu ćete se svi vratiti." U drugom ajetu Allah dželešanuhu kaže: "Ja ayyuhalladine amanu la tattakhidu al-yahuda wan-nasara awliya, ba'dhum awliya ba'd." O vjernici, ne uzimajte jevreje i kršćane za svoje prijatelje, jer oni su jedni drugima prijatelji. "Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum." A oni među vama koji ih uzmu za svoje prijatelje, oni su od njih. "Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin." Zaista Allah neće na pravi put uputiti narod koji sam sebi nasilje čini. Dalje kaže Allah dželle šanuhu: "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum." Ti nećeš naći da oni koji vjeruju Allaha i u budući svijet prijateljuju sa onima koji su Allahovi i poslanikovi neprijatelji, makar oni bili očevi njihovi, sinovi njihovi, braća njihova ili familija njihova. "Ulaike katebe fi kulubihim iman wa ayyadahum bi ruhin minhu." To su oni kojima je Allah dželle šanuhu u njihova srca upisao iman i koje podržava svojom snagom, odnosno poslanikom, melekom od njega. "Vojudhiluhum džennatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha." I takve će Allah dželle šanuhu uvesti u džennetske bašće u kojima rijeke teku, u kojima će vječno ostati. Radijallahu anhum wa radu anhu. Oni su sa Allahom zadovoljni i Allah s njima. "Ulaike hizbullah." To su pripadnici Allahove stranke. "Ela inna hizballahi humul muflihun." A zaista će Allahova stranka pobjediti. Prijateljevanje sa nevjernicima je problem s kojim su suočeni muslimani današnjice u mnogim zemljama svijeta, pogotovo u zemljama u kojima žive zajedno s njima i u kojima su nemuslimani u velikom procentu, kao što je to slučaj na našim prostorima ovdje. Kako se postaviti prema komšijama nemuslimanima, kako biti dobar komšija, jer nas islam obavezuje da budemo dobri kao komšije, pomoći im u onom što im je potrebno, ali isto tako ostaviti jednu distancu kojom ćemo ipak napraviti razliku između nas i njih. To je zaista moguće i onaj koji izučava Kur'an i praksu poslanika sallallahu alejhi ve selleme doći će do jasne predstave na tom planu. Dakle, dužni smo da se prema njima odnosimo korektno, ljudski,
pogotovo komšinski ako su komšije, da im pomognemo, ali isto tako smo dužni da znamo da su oni Allahovi dželešanuhu neprijatelji i da ne mogu biti naši prisni prijatelji s kojima ćemo svakodnevno sjediti, s kojima će se naša djeca družiti i tako dalje, nego jednostavno biti korektni prema njima je jedno, pošteni, čak im pomoći u svemu čega su potrebni, ali ostati na distanci zato što su ipak na kraju Allahovi neprijatelji, to je ono što se od nas traži. Zato ulema islama kaže da ih ne smijemo slijediti u njihovim običajima, u njihovim ubjeđenjima, ne smijemo njih uzimati za svoje savjetnike pored muslimana, ne smijemo ih ugošćavati u svojim kućama na poseban način, pridavati tome veliku važnost i pažnju, kao što se dešava od strane mnogih muslimana, da su skloni da više i bolje ugosti nemuslimana nego svoga brata muslimana. Isto tako, ne smijemo ih pomagati u njihovim nepravednim postupcima, u nepravdi protiv bilo koga, a pogotovo protiv muslimana. Ne smijemo ih oponašati u njihovoj nošnji, u njihovim idejama, mislima. Ne smijemo smatrati njihove ideje koje su oprečne sa Kur'anom ispravnim i dobrim, kao što se dešava danas od strane mnogih muslimana koji su u situaciji da izučavaju recimo filozofiju, razne ideje, ideje o vječnosti materije, recimo o tome kako su svi ljudi isti, jednaki, kako su sve vjere jednake i tako dalje. Sve su to ideje koje oni plasiraju da bi muslimane odveli od pravog puta na kome jesu, i sve to dovodi u pitanje iman muslimana. Dakle, ne može se uzeti filozofija kao takva u kompletu i prihvatiti sve to što filozofi nude, pogotovo kada su u pitanju teze, postavke koje su u potpunoj suprotnosti sa islamom. Nije mali broj muslimana koji čitajući filozofiju prihvataju činjenicu koju filozofija tvrdi da je materija vječna, da je neuništiva, da nije postala, da je oduvijek i tako dalje, što bi značilo da je Allah dželešanuhu nije stvorio i svakako izvelo čovjeka koji tako misli iz vjere. To su bili najizražajniji vidovi zadovoljstva sa kufrom, nevjerstvom, koji ukoliko se nađu pri muslimanu, vjerniku, mogu dovesti u pitanje njegov iman. Što se tiče drugog dijela, a to je nezadovoljstvo sa islamom, to je isto tako veoma raširena bolest među muslimanima danas i mnogi svojom praksom pokazuju nezadovoljstvo sa vjerom tako što se prvo ismijavaju vjerom. Ismijavati se na račun bilo čega od vjere jeste veoma opasno i izvodi čovjeka iz dina ukoliko to svjesno i namjerno radi. Allah dželešanuhu kaže: "Wa in sa'altahum layaqulunna innama kunna nahudu wa nal'ab." Kaže, kada bi ti njih, nevjernike, mušrike, upitao što to čine, što to rade, oni bi ti odgovorili: "Samo smo se mi šalili i ismijavali." "Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un." Reci, zar se vi Allahom i njegovim znacima, njegovim ajetima i poslanikom njegovim ismijavate? Dakle, reci, zar je moguće da se neko ismijava Allahom i poslanikom i Allahovim dželešanuhu znakovima? La ta'tadiru kad kafartum ba'de imanikum. Nemojte se ispričavati, kaže Allah dželešanuhu, vi ste kufr učinili nakon imana. In na'fu an ta'ifatin minkum nu'adzib ta'ifa. Ako mi nekima od vas oprostimo, druge ćemo sigurno kazniti, bi ennahum kanu mujrimin, zato što su oni bili griješnici, što su bili fasici. Kod nas je nažalost šala nešto što je prisutno kod većine muslimana i te pošalice, da ne kažem vicevi, se prenose na sve segmente našega života i počesto zadiru u pitanje akide, vjerovanja, u budući svijet, vicevi na račun ahireta, odnosno suljo i mujo na budućem svijetu, preko sira čuprije, ne znam i tako dalje. Sve su to zaista tako opasne stvari da musliman treba da bude svjestan da nema šale u vjeri i da nema ismijavanja na račun vjere ili bilo kojeg vjerskog propisa. Bilo što što predstavlja vjeru ili vjerski propis ne smije biti predmetom ismijavanja, šale ili podsmijeha na bilo koji način. Drugi vid nezadovoljstva sa islamom jeste izražavanje srdžbe, nelagodnosti, negodovanja prilikom spomena islama, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, učenja Kur'ana ili jednostavno uspjeha islama i muslimana na bilo kom planu, ovdje kod nas pa i u svijetu. Nažalost, mi smo svjedoci da među nama ima takvih kojima je sve što je islamsko mrsko i koji jednostavno sve to preziru, koji se nelagodno osjećaju kada se nađu u sredini vjernika
kada vide da vjera napreduje. To je pokazatelj da takvi sa Allahom Dželešanuhu nemaju ništa i da su oni izišli iz dina. To su najizražajniji vidovi izlaska iz imana. Ostalo je još samo da kažemo da Allah Dželešanuhu naziva one koji sude i vladaju kao državnici, a ne vladaju po Allahovim Dželešanuhu propisima, isto tako nevjernicima. Dakle, Kur'an naziva one koji vladaju i sude, a ne vladaju po Allahovim Dželešanuhu propisima nevjernicima, pa kaže: وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Oni koji vladaju, a ne vladaju po Allahovim zakonima, po onome što je Allah objavio, su nevjernici. To su ajeti Kur'ana koji se odnose na vladara muslimana koji je u situaciji, koji može da primjeni šerijat u svojoj državi kao zakon, a neće. Ili na vladara koji smatra da šerijat kao zakon nije podesan, nije primjenjiv u vremenu u kojem živimo i zbog toga odbacuje šerijatski zakon i prihvata bilo koji drugi zakon mimo šerijatskog zakona. Braćo i sestre, nakon što smo se upoznali sa glavnim vrstama riječi i dijela koja izvode iz imana, ostalo je da kažemo da je islamska ulema veoma oprezna po pitanju proglašavanja određene osobe kafirom, nevjernikom. To je veoma važna tema koju ovdje posebno podvlačim. Naime, mi smo dužni da govorimo o ovim pojavama koje predstavljaju kufr i među muslimanima, dakle o riječima i dijelima koja izvode iz imana, kako bi se sačuvali tih riječi i dijela i očuvali svoj iman. Međutim, kada se sretnemo sa konkretnom osobom koja to radi, isto tako ćemo nastaviti da govorimo o tome kako je to djelo kufr, kako su te riječi kufr. Ali ni u kom slučaju ne smijemo sebi dozvoliti da tog čovjeka nazovemo kafirom. To zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kad jedan od muslimana svoga brata nazove kafirom, da će se ta riječ obistiniti nad jednim od njih. Ako nije bio u pravu, vraća se na njega, a ako je u pravu, onda je zaista taj za kog je rekao kafir, kafir. Iz razloga što trebamo biti svjesni da proglašavanje određene osobe kafirom zbog dijela ili riječi koje je izgovorio ili uradio jeste u kompetenciji isključivo države, odnosno vlasti, odnosno kadije, šerijatskog sudca. I u slučaju, dakle, da u islamskoj državi u kojoj vlada šerijat neka osoba uradi ili kaže nešto što je otvoreni kufr, onda se protiv njega pokreće sudski postupak. Taj se poziva na sud, na saslušanje kod kadije i izjašnjava se o tom svom činu. Onda kadija ustanovi da li je on to svjesno rekao, da li je to možda greška, da li eventualno nije poznavao dovoljno tu tematiku o kojoj je govorio i tako dalje. I tek nakon što kadija procijeni da on svjesno čini kufr, onda se taj proglašava nevjernikom i normalno kazna za nevjerstvo, za otpadništvo od vjere jeste smrt i tako dalje. A ni u kom slučaju pojedinci nemaju pravo da određene osobe imenuju i proglašavaju kafirima i nevjernicima. Mi smo konačno daje, a ne kadije. To je zlatno pravilo koje je izrekao jedan od egipatskih savremenih mislaca i napisao knjigu na tu temu. I mi se prema ljudima odnosimo kao daje kojima je za cilj da što veći broj ljudi pridobiju u islam, da što veći broj ljudi zavoli islam kroz njihovo izlaganje, njihovo ponašanje i njihovo djelovanje. Konačno, i presuda sudije za nekoga da je učinio kufr i da je otpadnik od vjere jeste samo ovo dunjalučka, a Allah Đelešanuhu najbolje zna šta je u stvari i šta će s tim čovjekom biti na sudnjem danu. I mi nemamo pravo ni za takvog ko kad je osudi kao nevjernika kazati da je stanovnik džehennema, jer to može samo Allah Đelešanuhu i poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I mi možemo kazati da su stanovnici dženneta ili džehennema samo oni koje je imenovao Kur'an ili poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnim hadisima. Govoreći o riječima i dijelima koja izvode iz imana, osjećam da je potrebno kazati nešto i o velikim grijesima. Naime, do sad smo govorili o riječima i dijelima koja izvode iz imana, o kufru, o širku, koji su, dakle, otvoreni vid odstupanja od Allahovi Đelešanuhu naredbi i koncepcije islama. Međutim, muslimani kao vjernici u Allaha Đelešanuhu griješe,
i čine velike grijehe. Sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Kullu bani adama khata'un wa khayrul khata'in at-tawwabun." Svi ljudi griješe, a najbolji među njima su oni koji se nakon grijeha kaju. Šta su to veliki grijesi? Ulema islama definiše velike grijehe na sljedeći način: svaki onaj grijeh koji prouzrokuje šerijatski određenu kaznu na ovome svijetu ili prijetnju kaznom na budućem svijetu ili sržbom ili prokletstvom Allaha dželešanu. Mnogo je velikih grijeha i postoje posebna djela koja su napisana od strane velikana islama o velikim grijesima, kao što su neposlušnost prema roditeljima, ogovaranje, laž i tako dalje. Sve su to veliki grijesi koji su mnogobrojni i na našem jeziku je prevedeno djelo od čuvenog imama Zehebija na tu temu, koje nosi naslov El Kebair, veliki grijesi, i savjetujem svakog brata i sestru da pročitaju tu knjigu i da se upoznaju sa velikim grijesima kako bi ih se lakše klonili. Stav Ehle Sunneta val Džemaata jeste, kako je rekao imam Tahavija, da svakog pripadnika naše kible koji se osjeća muslimanom smatramo muslimanom i nećemo proglasiti nevjernikom zbog grijeha kojeg čini, izuzev ako taj grijeh smatra dozvoljenim. Zato je naša dužnost i obaveza da znamo da veliki griješnici među muslimanima koji slabo praktikuju islamske obaveze, puno griješe, jesu u krugu islama, jesu braća i sestre prema kojima se trebamo odnositi na najbolji način i pokušati da im pomognemo da prevaziđu tu slabost u kojoj se nalaze, da ispunjavaju Allahove dželešanuhu obaveze i da se klone velikih grijeha. A ni u kom slučaju ne proglašavati takve slabijim muslimanima, muslimanima koje nema nikakve koristi, šikanirati i pomoći, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šejtana protiv njih da se još više udalje od islama i da eventualno, ne daj Bože, zamrze islam i da zbog takvog našeg postupka iziđu iz dini islama. Kada su u pitanju veliki grijesi, poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojedine od njih naziva kufrom. La jezni zani hinema jezni wa huwa mu'min. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: zinalučar dok to čini prestaje biti mu'minom, vjernikom. Međutim, kod prve generacije muslimana postoji termin kufr dune kufr. Kufr koji ne izvodi iz dina, kufr koji predstavlja mali kufr. Odnosno, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, želeći da upozori na opasnost, na veličinu kazne za određene postupke, na veličinu grijeha, naziva pojedine grijehe kufrom, ali je to kufr koji ne izvodi iz dina i nije kufr kojim vjernik postaje nevjernikom. Zato to sve treba imati u vidu kada su u pitanju muslimani griješnici i njima treba prilaziti kao braći muslimanima i iznaći metoda i načina kako da im se pomogne da tu svoju slabost prevaziđu. Zašto to kažemo? Zato što u mnogim hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme nalazimo da će onaj koji kaže iskreno sa svoga srca ešhadu en la ilaha illallah wa ešhadu enne Muhammeden Rasulullah ući u džennet. Da će onaj koji je umro svjestan da nema drugog Boga osim Allaha ući u džennet. Sve su to hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji potvrđuju da svako onaj koji izgovori kelim šehadet i koji se smatra mu'minom ostaje u granicama islama, imana, vjere i da se prema njemu tako trebamo odnositi. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufr." Grdnja, psovanje muslimana je grijeh, a ubijanje ili borba protiv muslimana jeste kufr, nevjerstvo. Međutim, naći ćemo da Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma." Allah dželešanuhu kaže: "Ako se dvije grupe muslimana, mu'mina, vjernika sukobe, onda ih pomirite." Dakle, sukobili se u borbi protiv jedni protiv drugih. Jedni žele ubiti druge, ali ih Kur'an naziva mu'minima, vjernicima. I pored toga što poslanik sallallahu alejhi ve selleme u prethodnom hadisu borbu protiv muslimana naziva kufrom. Stoga je vrlo važno i bitno znati da smo dužni da na određenu temu sakupimo sve ajete i sve hadise koji o njoj govore i tek onda na kraju dođemo sa konačnim stavom islama po tom pitanju, a ne zauzimati stav na osnovu samo jednog ajeta ili jednog hadisa kojeg nađemo, a koji odgovara stavu kojeg smo već unaprijed zauzeli. Hadisi kojima se niječe iman zbog grijeha niječu suštinu imana, odnosno niječu jačinu imana,
nije čuo iman koji predstavlja vrhunac, istinski iman, kako Allah dželešanuhu kaže: inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Zaista je Allah dželešanuhu kupio od mu'mina, vjernika, njih same, njihove imetke za džennet koji ih čeka. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Oni se bore na Allahovom putu i ubijaju i bivaju ubijenim. Dakle, sve radi Allaha dželešanuhu. Ali imate ljudi koji nisu na tom nivou, koji nisu spremni da žrtvuju svoj život, ali su ipak vjernici u Allaha dželešanuhu i ne smijemo ih isključivati iz tog kruga mu'mina, vjernika. Na drugom mjestu Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: ja ejuheladine amanu kutiba alejkumul qisasu fil qatla. O vjernici, vama je propisana krvna osveta za ubijstvo. El hurru bil hurri wal abdu bil abdu wal untha bil untha. Slobodan za slobodnog, rob za roba, žensko za žensko. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. A ako nekome bude oprošteno od strane njegovog brata, onda neka sa njim ponaša kako je najbolje. Dakle, ovdje Allah dželešanuhu u ovom kuranskom ajetu naziva onoga koji je ubio muslimana, pa mu njegov brat, dakle, od porodice ubijenog oprosti, naziva ga bratom, znači, iako je ubio već brata muslimana. Svim ovim imam za cilj da ukažem da Allah dželešanuhu naziva muslimanima, vjernicima i one koji počine veliki grijeh, o kojima govore tako hadisi i sam Kur'an, ali su činjenjem velikog grijeha ostali u okviru imana i islama. Uz ovo želim kazati da pripadnici Ehlu Sunneta wal Džamaata, kako smatraju da vjernici ne izlaze zbog velikih grijeha koje čine iz imana, isto tako priznaju i prihvataju kaznu za velike grijehe koju je Allah dželešanuhu odredio, i kažu da će Allah dželešanuhu kazniti one među muslimanima, mu'minima, vjernicima koji su činili velike grijehe onoliko koliko su to zaslužili, ili eventualno oprostiti mu'minima prije ulaska u džehennem i na takav način ih osloboditi kazne za grijehe koji su činili. Braćo i sestre, na kraju ovog našeg serijala o temeljima imana i riječima i dijelima koja izvode iz imana, želio bih još ukazati na vidove ili sredstva kojima se vjernik koji je počinio velike grijehe oslobađa od kazne za njih. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا. A nakon njih su došle nove generacije koje su zapostavile namaz i slijedile svoje strasti. Oni će zaista biti bačeni u žestoku patnju. Izuzev oni koji se pokaju i dobra djela budu radili, oni će ući u džennet i nad njima neće biti nepravda učinjena. Dakle, prvi vid oslobađanja od kazne za grijehe koji se počine jeste teuba, pokajanje, iskreno pokajanje Allahu dželešanuhu za grijehe koji su se učinili i čvrsta ustrajnost na putu dobrih djela kojima će se loša djela izbrisati. Drugi vid ili uzrok oslobađanja od kazne za velike grijehe jeste traženje oprosta od strane Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu kaže: "Wa ma kana Allahu li'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah dželešanuhu njih neće kazniti dok si ti među njima, kaže Allah dželešanuhu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, i Allah ih neće kazniti sve dok oni istigfar čine, traže oprost kod Allaha dželešanuhu. Treći uzrok oslobađanja od kazne za velike grijehe jeste činjenje dobrih djela. Allah dželešanuhu kaže: innal hasanati yudhibne sejiat. Zaista dobra djela brišu loša. Četvrti uzrok oslobađanja od kazne za velike grijehe koji su počinjeni jesu patnje i nedaće koje čovjeka u ovodunjalučkom životu snađu. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: ma yusibu al-mu'mina min wasabin wala nasabin wala ghammin wala hammin wala hazan hatta shawkata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayah. Sve što mu'mina, vjernika, zadesi od nedaće, nevolje, brige, tuge, čak i obični trn koji ga ubode, zbog svega toga Allah dželešanuhu njemu oprašta grijehe koje je počinio. Sljedeći od uzroka jesu kaburske patnje. Allah dželešanuhu svojom milošću
one mu'mine vjernike koji su zaslužili kaznu zbog grijeha koje su činili, oslobađa od te kazne zbog patnje koju pretrpe još dok su u kaburu. Šesti razlog oslobađanja od kazne za velike grijehe jeste nedaće koje će doživjeti vjernici na samom sudnjem danu. Zatim sedmi uzrok jeste šefaat za uzimanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Osmi jeste oprost Allaha dželle šanuhu, koji jeste najmilostiviji. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah dželle šanuhu kaže: zaista Allah neće oprostiti onome komu druga pripisuje, a sve ostalo će oprostiti onome kome on hoće. I deseti vid udjeljivanje sadake, ibadet, bilo šta od, dakle, ibadeta koje počini u ime Allaha Đelešanuhu, to je razlog da mu Allah Đelešanuhu prašta grijehe koje je činio. Dakle, što je čovjek većeg ibadeta, što je bliži Allahu Đelešanuhu, sve više Allah Đelešanuhu takvom prašta grijehe. Molim svevišnjeg Allaha Đelešanuhu da nam podari snage da budemo od onih koji će spoznati središnji put Islama, siratim mustaqim, za kojeg molimo Allaha Đelešanuhu svakodnevno na svakom namazu, na svakom rekatu Fatihi, ihdina siratul mustaqim, i koji će uspjeti da sljedeći taj put izvrše svoju misiju zbog koje su stvoreni u životu na ovom svijetu i odgoje mlađe na tom putu u dini Islamu i zasluže svi zajedno uspjeh na ovome svijetu i džennet na budućim. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammed. كلما أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت في الثأر روحي واغتلى فيها نظى كلما هذه الأرض استوديو سبيل زنزا ومودي بالك يزبر أوديو فيديو